Pandemija koronavirusa i napuci epidemiologa na oprez zaustavili su u dolasku goste iz Italije, Kine, Indije i Ruske federacije. Zato su ovdje nadbiskupova braća i sestre te ostala rodbina. Čuli smo prigodnu pjesmu skladanu za biskupsko ređenje monsinjora Ante Jozića. Stihove je napisao don Ante Mateljan, a u glazbio don Šime Marović. Solistica je bila Marija Bubić-Jaman. Što u živo, što u mislima i molitvi, danas je sjedinjeno gotovo 500 redovnica, članica različitih družbi i 180 svećenika rodom iz cetinskog kraja. Darove na oltar prinose nečakinje Nuncija Jozića, Katarina Jozić, Mirta Crmalić, Ana Nejašmić i Karla Novinci.